razgovarali sa, rekli ste da ste razgovarali sa premijerom, sa nadležnim ministrima, je li bilo riječi? Pa sa premijerom nisam razgovarao, razgovarao sam s njegovom čerkom Jelenom, pošto je premijer ovlastio čerku Jelenu da priča na ovu temu o meni, pošto je ona sigurno ekspert u ovoj oblasti. I dogovorio da pošaljemo formalna pisma i razgovarali smo s opštinom Herceg Novi.